العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Vjernik treba biti svjestan da uzvišeni Allah ima princip, ima pravilnik, ima normu koju je postavio na zemlji i koju ne mijenja ni zbog koga od njegovih stvorenja. Svevišnji gospodar Azzawajalla govori u suri El-An'am, spominje nam Ibrahima a.s. Potom spominje 17 poslanika nakon njega. Da bi nakon toga kazao uzvišeni Allah: وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. I da su širk počinili, Allah bi im njihova djela poništio. Dakle, uzvišeni Allah ne mijenja to pravilo koga je postavio ni zbog poslanika svojih. A nemoguće je da neko od poslanika počini širk. Međutim, hipotetički kazano, kada bi to neko uradio, njihova djela bi bila, ili njegovo djelo bi bilo poništeno, njegov, znači, trud sav koji je uložio, bio bi poništen. Jer je širk grijeh koji poništava sva djela. Allah uzvišeni ima pravilnik. I dok ljudi se drže Allahovog zakona na zemlji će vladati blagostanje. U protivnom će nastati nedaće i nebolje. Imam Hakim je zabilježio od Enesa ibn Malika da je on i još jedan čovjek da su ušli kod Ajše radijallahu ta'ala anha. Pa je ovaj čovjek rekao: o majko naša, pričaj nam o potresima. Pa se okrenula. Ne želi da priča o tome. Pa Enes zamolio. Kaže: pričaj nam majko o potresima. Pa je kazala: o Enes, ako ti budem pričala o potresima, kaže, ti ćeš ostatak života ostati tužan. I bit ćeš, na dan kada budeš proživljen, bit ćeš tužan. Kaže, kada ljudi ohalale nemoral i budu ga, znači, otvoreno činili, i kada ohalale konzumiranje opojnih pića, i kada budu udarali u muzičke instrumente, kaže, Allah koji je na nebesima, bit će ljubomoran na svoju vjeru. Kaže, pa će kazati zemlji: te zelzeli, potresi se. Potresi se. Pa su kazali: majko naša, je li to kao kazna ljudima? Kaže, opomena i blagodat, rahmet, milost vjernicima, a kazna onima koji... I vidimo iz ove predaje, iz ovog događaja sa Ajšom radijallahu ta'ala anha, kolika je bitnost da u jednom društvu imaju ljudi koji će pojašnjavati Allahove propise i govoriti ljudima šta im je dozvoljeno, šta im je zabranjeno i kako da dođu do Allahovog zadovoljstva. Jer su ljudi podložni po svojoj prirodi da idu puteljcima lijevo i desno, a da ostave pravi put. To je priroda čovjeka. Imam Ibn Abi Shaybe je zabilježio sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Huzejfe radijallahu anhu. Huzejfe ibn Lijemana, koji je bio posebno specijaliziran u oblastima nereda, fitneta koji će nastupiti. Jer je puno pitao poslanika, sa osam o tome. Rekao je ovako. Kaže, vi ćete slijediti praksu Benu Israila. Stopu po stopu, korak po korak, samo kaže, ne znam da li ćete obožavati tele ili nećete. Po pitanju teleta, dvoumi se Huzejfe radijallahu anhu. Hoćemo li ga obožavati ili nećemo, u protivnom ćemo slijediti praksu drugih. Pa je jako bitno da u jednom društvu imaju ljudi koji će pojašnjavati Allahove granice. Da ih ljudi znaju i da ne prelaze te granice. A kada pređu te granice, onda mogu očekivati Allahovu kaznu. Mogu očekivati iskušenja. Raznorazna. Uzvišeni Allah spominje u Kur'anu jedan događaj sa svojim poslanikom, vjerovjesnikom Ibrahimom a.s. Kada je raspravljao sa Nemrudom. Nemrud je bio poznati kralj koji je bio u Babilonu. Međutim, bio je oholnik. Tlačio ljude i čak je za sebe
tvrdio da je on gospodar. Pripisivao sebi rububijet, da je on taj koji stvara. Pa nam uzvišeni Allah azuđel govori u suri Al-Bekare, govori nam o tom slučaju. Kako ga Ibrahim alejhiselam pozivao kada mu je rekao, kaže, moj gospodar oživljuje i umrćuje. On daje život i daje smrt. Pa je rekao, kaže, ja dajem život i smrt. Pa je pozvao dvojicu zatvorenika, jednog ubio, drugog pustio. Kaže, vidi da sam ja jednom dao život, drugom sam dao smrt. Pa je Ibrahim a.s. rekao, moj gospodar daje da sunce izlazi sa istoka, a da zalazi na zapadu. Pa učiniti suprotno tome. Oholnik nije htio vjerovati. A bio je jako bogat i moćan. Jer četverica ljudi su, kažu mufesiri, vladali dunjalukom. Imali su dunjaluku u svojim rukama. Dvojica su bili vjernici, a dvojica su bili nevjernici. Vjernici su bili Zulkarnein i Sulejman alejhisselam. A nevjernici su bili Nemrud i Buhtunesar. Njih dvojica. Ovaj Nemrud o kome govorimo, on je za sebe govorio da on oživljuje ljude i da ih može umrtviti. Pa je uzvišeni Allah, a vladao je 400 godina, kako kažu mu fesiri. Pa ga je uzvišeni Allah iskušao jednim svojim sićušnjim stvorenjem, mušicom, koja mu je ušla kroz nos, kroz nozdrvu i otišla u mozak. Pa kada bi se god mušica pokrenula u mozgu, morali bi olakšavati mu, smirivati ga tako što će ga udarati po glavi. Pa su ga neki čak čekićima udarali, predmetima. Što tvrđe to bolje, što jače to bolje. A najmilostiviji su prema njemu bili oni koji su ga dlanovima udarali, šamarali ga po glavi. Oni su bili najmilostiviji prema njemu. I tako je živio 400 godina. Onoliko koliko je vladao, tako je živio u tim nedaćama i nevoljama. Pa ga je onda uzvišeni Allah uništio. Prešao si Allahovu granicu. Allah ti dao vlast. Trebaš mu biti zahvalan na tome, a nikako da prelaziš granicu pa da budeš nezahvalan svome gospodaru. I ljudi kada pređu granice, kada bace Allahove propise iza svojih leđa, e onda se može očekivati Allahova kazna. Ovih dana sve više i više svijet bruji o jednom virusu koga ne vide golim okom. Poslao uzvišeni Allah jedno sićušno stvorenje da porazi najjače njegovo stvorenje na zemlji, a to je čovjek. Stvorenje koje se ne vidi da porazi tako jedno jako biće koje se zove čovjek. I ovaj virus, pojava ove nedaće, a molim Allaha da je otkloni od ljudskog roda, je promijenila način našeg života. Više ništa nije kao prije. Ni izlasci, ni dolasci, ni odlasci, ni druženja, ni radno mjesto, ni kupovine. Sve se promijenilo. Promijenilo se zbog nečega što ne vidimo svojim okom. Zar to nije čudno? Neki dan čitam da je skupina turista Talijana boravila u Somaliji. Pa kada se desilo ono što se desilo u Italiji, zatražili su od somalijskih vlasti dozvolu da ostanu boraviti u Somaliji i da se ne vraćaju u Italiju. Znači, Talijani zatražili vrstu azila u Somaliji. To razum? Može se to razum pojmiti? To je van svake pameti. Da neko iz Evrope ide u tako jednu siromašnu zemlju. Međutim, pojava ovoga virusa je promijenila čovjekov. Promijenila život ljudi na zemlji. Imam el-Haraiti je zabilježio u svome dijelu Mekarimul Ahlak. Hadis koji ima dobar lanac prenosilaca, u kome Sa'id ibn Zaid al-Ansari kaže: došao je jedan čovjek od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i rekao mu, kaže, Allahu poslaniče, da savjetuj me. Pa mu kaže poslanik, sallallahu alaihi wasallam, pogledajte savjeta. Kaže, stidi se Allaha kao što se stidiš dobrog čovjeka u tvome narodu. Ima jedan
čovjek u našem narodu, u našem selu, u našem gradu, u našoj porodici, koji je hadžija, bogobojazan, ljudi ga se stide, poštuju ga, ne dozvoljava sebi niko da pred njim da se nasmije onako, da mu suze idu na oči od smijeha i slično, nego iz poštovanja prema njemu. Kaže poslanik, stidi se Allaha kao što se stidiš tog dobrog čovjeka iz tvoga naroda. Ja kada bih imao pravo, a nemam pravo, rekao bih, bojimo se uzvišenog Allaha kao što se bojimo koronavirusa. Jer vidimo danas ljudi strah. Strah ušao u kosti mnogih ljudi. Boje se nevidljivog stvorenja. Pa uzvišeni Allah je preči da ga se bojimo u svakom pogledu. Imam Buharija je zabilježio u svome sahihu da su ashabi jedne prilike dok su izlazili na Tebuk upitali poslanika sallallahu alejhi ve selleme određena pitanja, pa im je rekao, kaže, brojte pred nastup sudnjeg dana šestero. Šest stvari će nastupiti prije sudnjeg dana. Kaže, to je moja smrt. I to je, kaže, oslobađanje Jerusalima. I kaže, to je pomor koji će zavladati na zemlji poput ovčije kuge. Uništavaće sve. Biće velika smrt. Ljudi će masovno umirati. To nam je poslanik, sam rekao, prije 14 stoljeća. Potom je rekao izobilje. Zavladaće izobilje. Kaže, tako da će čovjek dobiti 100 dinara, 1000 dirhema, i kaže, ostaće srdit. Što samo 100, što nije 1000. Ili 10.000. Dobio i srdit. I kaže poslanik, sa osaname, zavladaće, to je peto, iskušenja, fitneti, neredi, kaže, neće ostati ni jedna arapska kuća da neće ući u nju fitneti, nered. I kaže šesto, primirje. Primirje između vas i Bizantica, Bizantijaca. Kaže, koje će trajati jedno vrijeme, kaže, pa će oni prekršiti primirje, pa će krenuti na vas sa 80 zastava, pod svakom zastavom biće 12.000, biće 12.000 vojnika. Pa će prekršiti to primirje. Ovdje je poslanik sada rekao, znači, koji se šest stvari, koji šest stvari će se pojaviti prije nastupa sudnjeg dana. Jedno od toga jeste smrt. Kaže Abdullah ibn Abbas, kada se pojavi, mislimo na smrt, onu kolektivnu, brojna smrt, da ljudi masovno umiru, to mora biti zbog nekakvog spoljašnjeg faktora. Ibn Abbas kaže, kada se pojavi na zemlji nasilje, kaže, pojavit će se ta masovna smrt. Jer uzvišeni Allah je zabranio sebi nepravdu, pa je učinio nepravdu i među nama zabranjenom. A je li Dunjaluk poznavao veću nepravdu od ove današnje u kojoj žive ljudi? Iskušenja su se pojavljivala ove prirode koju proživljavamo i u vrijeme najbolji. 18. hidžetske godine desila se prva kolera u historiji Islama, u vrijeme Omera. Odmah nakon osvajanja Bejtul Maktisa ili oslobađanja Bejtul Maktisa. I u toj, toj epidemiji su preselili mnogi ashabi. Muaz ibn Džebel i njegov sin Abdurrahman. I preselio je Ebu Ubejd ibn Džarrah, Jezid ibn Ebi Sufjan, i Šurahbil ibn Hasene. I preselio je Ebu Džendel, Sehl ibn Omar i njegov otac. I preselio je Fadl ibn Abbas, brat Abdullah ibn Abbas. I preselio je Bilal, Muezin. I preselio je također Abdullah ili preselio je Amir ibn Abdillah. I preselio je Amir ibn al-Haris i brojni drugi ashabi. Preselili su, znači, umrli u toj epidemiji kuge, epidemiji kolere koja je zavladala u vrijeme Omera radijallahu ta'ala anhu. A ta epidemija je svakako šehadet. To smo spomnjeli i u našem prošlom druženju. To je šehadet vjerniku.
Znači, to je uzvišeni Allah učinio zbog te nedaće koju je čovjek doživio, učinio je šehadet, je li tako, da bude vjerniku. Imam Ahmed je zabilježio u svome musnedu i također imam Tabarani, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, doći će na sudnji dan ljudi koji su umrli od kolere. Pa će kazati, mi smo šehidi. Kako su drugi šehidi, tako smo i mi šehidi. A mi smo u prošlom predavanju spominjali da će najviše šehida iz ovoga umeta biti oni koji su na posteli. Jel, došlo je u hadisu koji je problematičan sa strane hadijskog aspekta. Kaže, mi smo šehidi. Pa će biti rečeno, idite, kaže, pogledajte njihove rane. Ako cure poput rane kvase, poput rane šehida, i ako je miris, miris miska, onda jeste. Kaže, pa će se pogledati, pa će se utvrditi da je tako. Pa će imati nagradu. Pa je uzvišeni Allah to, ja tako učinio to šehadet vjernicima. Za šta je? Znači, za šta pripada ljudima, jel, velika nagrada. Upitali su poslanika, sa osam jednoga dana, kaže, Allahu poslaniće, ili je pitao poslanik, sa osam ashabe, kaže, koga smatrate šehidom od mojih sledbenika? Kaže, Allahu poslaniće, onaj ko pogine na tvome putu. Kaže, onda je, kaže, šehida malo u mome umetu. Malo ih je. Kaže, šehid je onaj ko pogine na mome putu i ko umre na mome putu. I šehid je onaj ko umre od kolere, kuge. I šehid je onaj ko umre od stomačne bolesti. I šehid je onaj ko se utopi. Ko se utopi. Pa je poslanik, sam ne spomenuo, znači, ovo je naravno, ovo su šehidi, koji su šehidi ove ostale skupine i kategorije, mimo prve, mimo one koji poginu na Allahovom putu u borbi, oni su šehidi na ahiretu, a nisu na dunjaluku. Znači, mi ih na dunjaluku ne tretiramo kao šehide, već ih kupamo, u kefine umotavamo, dženazu im klanjamo. Oni imaju propis kao ostali merhumi od muslimana koji umru. A na ahiretu imaju status šehida, imaju nagradu šehida. Pa šehid može biti, jeli, šehid na dunjaluku, a nije na ahiretu. A to je onaj koji se bori, jel tako, radi nekakvih svojih motiva i interesa. I mi to ne znamo. A može biti na ahiretu, a da nije na dunjaluku. I to su ove skupine. A može biti i na dunjaluku i na ahiretu, to je onaj ko pogine na Allahovom putu želeći da Allahova riječ bude gornja. Pa su ovi ljudi šehidi. Imaju nagradu, znači, šehida zbog, i rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je to, jel tako, da je to milost, da je to milost od uzvišenog Allaha vjernicima. Želi da ih počasti, jel tako, da ih počasti šehadetu. Naravno, kada se dese epidemije, iskušenja, bolesti, na čovjeku vjerniku je da se strpi. Strpljenje i zahvala su dva krila kojim se vjernik, to je ravnoteža za vjernika. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu i brojni ajeti govori o strpljenju. Došlo je u hadisu kod Buharije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma u'tiya ahadun ata'an khayran wa awsa' min as-sabr." Kaže, nije čovjek ni jedan dobio veći dar i obimniji dar od strpljenja. Da se strpi. A strpljenje može biti u dobru, a može biti u loše. Može biti u blagostanju, a može biti u iskušenjima. Kaže Abdurrahman ibn Auf, radijallahu anhu, kako bilježi imam Tirmizi, sa dobrim lancem prenosilaca, kaže, mi smo bili iskušani sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, u nedaćama, pa smo se strpili. Kaže, pa smo nakon toga iskušani u blagostanju, kaže, pa se nismo strpili. Jer koliko ljudi dok je živio malo težim, malo grubljim životom, nelagodnijim životom, bio je pokoran uzvišenom Allahu. Dok je dobio ono što je dobio, zaboravio je svoga gospodara. Pa je strpljenje, znači, biva i u jednom i u drugom slučaju. A primjer vjernika je, kako je rekao poslanik, upravo tako kako je opisao sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Muslim od Ebu Hurajre. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, primjer vjernika je kao primjer stabljike. Vitke stabljike koju vjetar povija lijevo, desno. Nailaze iskušenja pa povije vjernika. Naravno, iskušenja utječu na nas. Niko ne može kazati preselilo mu dijete, preselili mu roditelji, izgubio imetak, izgubio radno mjesto. Ne može niko kazati, ne, ja sam isti kao što sam bio. Mi smo ljudi. To utječe na čovjeka. Međutim, neće čovjek nikad otići u beznađe zbog tog nekakvog iskušenja. Nego kao stabljika. Malo ga povije pa se vrati, opet se ispravi. Pa ga povije pa se ispravi. I uvijek on ostaje i tako se ojačava. Kaže, za razliku od licemjera, munafika.
kaže, on je poput kedrovog drveta. A, to je iz roda četinara, je tako drvo iz porodice borova. Jako drvo, kaže, vjetar ga kaže ne pobija, nego ga samo kaže jedan put iščupa i baci ga u stranu. Ne može, vjernik je takav elastičan u iskušenjima, ima elastičnost. Za razliku od jel tako, od munafika koji negoduje Allahovu odredbu i ne prihvata to, jel tako, ne prihvata to od uzvišenog Allaha azzawajal. Na kraju krajeva čovjek htio ne htio mora saburati. Nekome od nas je što ne voli. Ima li on izbora? Ima izbora da negoduje Allahovu odredbu i da zbog toga ima kaznu, ili da se povinuje Allahovoj odredbi i da bude zadovoljen njome i da ima nagradu. A on promijeniti ne može ništa. Pa je bolje onda čovjeku da čini ono što će, jel tako, zbog čega će imati veliku nagradu kod uzvišenog stvoritelja, tebarake o teala. Kaže poslanik, salosaleme, kaže, neće čovjeka vjernika pogoditi ni tuga, ni žalost, ni nedaća, ni trn da ga ubode, a kaže da mu to neće biti oprost grija. Znači, sve što čovjek čini, sve što mu se dešava ovdje ima za sve nagradu. Ulaziš, posrnuo si, imaš nagradu. Ubo si se na trn, imaš nagradu. Dodirnuo si vruće, hladno, iznenadilo te. Za sve si nagradu. Za sve imaš nagradu. To je velika. To nema nego vjernik. To samo za vjernika vrijedi. Uzvišeni Allah kaže: "Ome yekfur bil imani fakad habita ameluhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Ako bude nijekao vjerovanje, ko uznevjeruje, njegova djela su poništena, a na sudnjem danu će biti upropašten. Biće upropašten. I kaže nam uzvišeni Allah: "O yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar." I na dan kada oni koji nisu vjerovali budu izloženi vatri. "Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha." Kaže, vi ste vaše naslade sve moguće iskoristili na dunjalu. Sve što je bilo, vi ste to iskoristili. فَلْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ. Ali ćete zato danas biti kažnjeni bolnom patnjom. Bolnom patnjom zato što ste se na zemlji bespravedno oholili i zato što ste pokvareni bili fasici grišnici. To je, znači, vrijedi samo za vjernika ko čini dobra djela, kako došlo u hadisu kod Muslima. Da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, poslanik Islama, Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, kaže, čovjek koji ne vjeruje i čini dobra djela ovdje na zemlji, Allah ga ovdje nagrađuje za ta djela koja čini. Ima on imetak, ima zdravlje, ima porodicu, ima, to je njemu nagrada na dunjalku. A kaže, vjernika uzvišeni Allah opskrbi zbog dobrih djela na dunjaluku. Jer ponekad opskrba može biti uskraćena čovjeku zbog grijeha koje čini. Kako došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, čovjeku ponekad bude uskraćena opskrba zbog grijeha koga je učinio. Tako bilježi imam Buharija u dijelu El-Edebul Mufred i imam Ibn Mađe i drugi. Zbog grijeha. Pa kaže poslanik ovdje u hadisu, kaže, a vjernik dobro djelo koga čini, kaže, Allah mu učini opskrb zbog tog djela ovdje na svijetu, a kaže, ostavi mu to, sve je zabilježeno i za ahiret i tamo ima nagradu. A za onoga koji ne vjeruje, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, on biva ovdje nagrađen na dunjaluku, tako da na ahiretu nema dobrog djela zbog koga bi bio nagrađen. Jer ahiret je, wal ahiretu inda rabbike lil muttaqin, kako kaže naš gospodar u svojoj časovnoj knjizi, a ahiret kod tvoga gospodara pripada samo bogobojaznima. To su samo vjernici. Nikome drugom. Pa je blagodat, znači, čovjeku da spozna Allahove granice, da vjeruje svoga gospodara i da se drži pravog puta. Aisha radijallahu ta'ala anha je upitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem o Ibnu Džudanu. Ibnu Džudan je čovjek koji je živio u predislamsko vrijeme. Kaže Allahov poslaniče, ima Muslim je zabilježio ovaj hadis. Kaže Allahov poslaniče, on je spajao rodbinske veze, on je hranio siromahe, on je činio dobrih djela. Kaže, hoće li mu to koristiti? Pa kaže poslanik sa osame, la yanfa'uhu. Fa innehu lem yekul jeumen rabbi gfir li hatijeti jeumen din. Kaže, on nikada u svom životu nije kazao, gospodaru, oprosti mi grijehe na najvećem danu.
Nije se pokajao, nije se vratio, nije uzvjerovao, nije vjerovao svoga gospodara i nakon toga nema na ahiretu, jel tako, nagrade. Što je sušta suprotnost onome što vjernik ima kod svoga gospodara, aze ođel. Jer neće u džennet neće ući nego vjernička duša. Onaj koji je vjerovao uzvišenog Allaha shodno Kur'anu i sunnetu, samo će takav završiti u džennetu. U protivnom, neće, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće ući u džennet u hadisu kod Buhari i kod muslima, osim muslimanska duša. Pa je dužnost ljudima da budu muslimani. A musliman znači biti pokoran Allahu. To je značenje islama i muslimana. Da budu pokorni onome ko nas je stvorio i onome ko će nas obračunavati. Dakle, iskušenja su neminovna. Kroz iskušenja će ljudi prolaziti, ali vjernik ima nagradu za ta iskušenja. Jedne prilike Aisha radijallahu ta'ala anha boravila je na Mini. Pa su kod nje ušli neki momci i smijali se. Ušli, pa kaže, što se smijete? Bila je na hadžu. Što se smijete? Kažu, ma majko vjernika, kaže, malo prije, kaže, jedan čovjek prolazi, kaže, i zapije nogom za ovo uže od šatora, kaže, gotovo, kaže, da je vrat slomio ili da je oko izbio. A oni to njima smiješno bilo, pa kaže, Aisha radijallahu, nemojte se, kaže, smijeti. Nemojte se smijeti. Kaže, ja sam čula poslanika, sa osvijem da je rekao, kaže, neće vjernika, kaže, zadesiti, kaže, ni trn ga neće ubosti, kaže, a da mu uzvišeni Allah zbog toga neće njegove grijehe oprostiti i da mu neće stepene dići. Pa mu uzvišen Allah diže stepen i oprašta mu grijehe zbog toga što mu se desilo, jel' tako, ta nedaća. Upravo onako kako je rekao poslanik, kaže, čudan je primjer vjernika. Svaka Allahova odredba je njemu dobro. Ako ga zadesi dobro, kaže, on zahvali Allahu, pa mu to bude dobro za njega, jel' tako, zadesi ga dobro i on zahvali svome gospodaru, pa bude od zahvalnih, pa obožava Allaha zahvalnošću. A kaže, ako ga zadešti kakvo iskušenje, on se strpi, pa to bude dobro za njega. Obožava Allaha strpljenjem. Svaka Allahova odredba je za vjernika dobro. I došlo je u hadisu, koga bilježi imam Tirmizi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, neće vjernika, kaže, ili kaže, vjernika će stalno snalaziti će ga stalno iskušenja u njemu samom, u njegovom imetku, u njegovoj porodici, tako dalje, kaže, do ga uzvišeni Allah ne očisti od grijeha, da nema ni jednog grijeha. Znači, hoda po zemlji bez grijeha. Zbog čega? Zbog iskušenja. Kakve bi mi djela morali činiti sobom da se očistimo od grijeha ili te obe stalno i hoće li biti primljene, neće li biti primljene, uzvišeni Allah zađel kroz ta iskušenja čisti. Znači, vjernika, kaže se u jednom hadisu, kao što kovački mjeh čisti primjese koje se nađu u željezu, a ne trebaju da budu. Tako vjernik znači bude očišćen od grijeha. Ebu Burde je putovao, imam Buharija bilježi u svome sahihu, da Ebu Burda jedne prilike je putovao sa čovjekom koji se zvao Jezid ibn Ebi Kefša. Pa Jezid puno postio na putu. Pa mu je rekao Ebu Burda, kaže, ja sam čuo Ebu Musa el-Ešarija da je rekao, da kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, iza meridal abdu eu safere kutibe lehu ma kane ja'melu muqimen sahihan. Kaže, kada se Allahov rob razboli ili otputuje. Kaže, Allah mu piše od dobrih dijela ono što je radio dok je bio zdrav i dok je bio mjesto boravka. Čovjek naučio da radi određeno djelo, imao naviku da ga konstantno radi, pa je otputovao, pa to na putu ne može praktikovati ili se razbolio, ima nagradu taman da ostane tako do kraja svoga života kao da je to stalno činio. Čovjek običavao svakog Ramazana da udjeli sadaku, običavao svakog Ramazana da ode na umru. Po učenjacima koji kažu da se može, jel tako, obavljati umra češće. I ostavio zbog bolesti. Ima nagradu kao da je obavio umru. Uzvišeni Allah mu piše, jeli, piše mu tu nagradu. Čak je došlo u hadisu da uzvišeni Allah kaže melekima, pisarima, kaže, pišite, kaže, mome robu, sve što je činio od dobra. Pišu meleki dobro, ali ne pišu loš, jer mi svi činimo nužno i dobro i loše. Bez daljnjeg. Svaki sin Adamov je grešnik.
Ali meleki ti pišu kada se razboliš samo dobra djela, a ne pišu ti ono što si činio od zla. Iako bi pravda bila da se upiše jedno i drugo. A dobrota je Allahova da se upišu samo dobra, a da se ne pišu, a da se ne pišu loša djela. Pa kaže, ostavite ga, kaže, dok je u tom stanju. Kaže, dok ne ozdravi ili kaže, dok ga sebi ne uzme. Dok je bolestan ili dok ga uzvišeni Allah sebi ne uzme, uvijek mu se ta djela, tamo se djela, znači, pišu. I došlo je u hadisu koga bilježi imam Hakim i bilježi ga imam Bejheqi, za koga kaže imam Al-Iraqi da je dobar ovaj hadis. Da je poslanik sa osvrame rekao, kaže, kada se moj rob razboli, pa mu budu dolazili ljudi u posjetu. A on se ne bude jadao i žalio na odredbu. Vidite kako me uzvišen Allah iskušao stvarno ovo. Ovo ovako nije iskušan niko. Da Allah bude na pomoći, ovo je baš previše. Nego šuti. Ne jada se nikome. Kaže, ja ću mu, kaže, zamijeniti krv boljom nego što je njegova krv. I njegovo meso boljim nego što je njegovo meso. Znači, bit će jedno novo stvorenje. Kaže, i nakon toga neka radi iz početka. Bijela stranica, nema grijeha, radi nakon toga dobra djela Allahu robe, kao na maj dan kada te je majka rodila. Zbog čega? Samo što se nije jadao i nije se žalio na ono što ga je snašlo. Kaže Bugire, ušao je moj bratić kod Lahnefa ibn Kajsa. To je Lahne ibn Kajs je od učenjaka iz prvih generacija. Pa mu je rekao, kaže, zub me boli. Pa mu je rekao, Lahne ibn Kajs, subhanallah, kaže, ja, kaže, već 30 godina ne vidim na jedno oko, izgubio sam vid. Kaže, nikome to nikad spomenuo nisam. Neće da se jada kao da se jada na Allahovu odredbu i na ono što se desilo. Ne, šuti, možda to ne zna ni njegova supruga, ni njegova djeca. Niko ne zna da izgubi. Rekao je, spomenuo je ome, htio uzvišeni Allah da to dođe do nas, ta bogobojaznost i ta pobožnost. Međutim, kaže, ja 30 godina sam, oko sam izgubio, nikome je spomenuo, nisam ti se žali zbog zuba, čiji će bol proći za dan ili dva ili tri ili manje od toga. Pa je bitno čovjeku, znači, kako je došlo do hadisu, da se da ne negoduje Allahovu tebarake ve teala odredbu. Bio je jedan čovjek, učenjak, pobožnjak koji se zvao Abdul Wahid. Ovaj Abdul Wahid, on je imao paralizu jednog dijela tijela. I nije mogao pokretati. Pa je dobio uzvišenom Allahu da mu omogući da ustane i da abdesti, da bi mogao ponovo vratiti da sjedne i da klanja. Pa u vrijeme kada dođe vrijeme namaza, vrijeme za abdest, on bi bio potpuno zdrav. Nestalo bi te paralize. Nakon toga kada abdesti i vrati se u krevet sjedne, ponovo se vrati paraliza jednog dijela tijela. On je trpio. Imao je snage i volje i mogućnosti da trpi zbog svoga imana, pa je htio zbog toga nagradu od uzvišenog Allaha azzawajalla i nije se žalio na Allahovu odredbu, ali je samo htio da ustane, tako da se abdesti. Opet radi namaza, kao što ona žena padala, da tako imala padavicu, pa tražila od poslanika svom da dovi. Kaže, ako hoćeš, ja ću ti doviti. A ako hoćeš, ostani tako, kaže, pa imaš džennet. Kaže, Allahu poslaniče, ali ja se otkrivam kad padnem. Moli Allaha, dovi Allahu da se ne otkrivam, samo kada padnem. Čovjek ne treba u svakom slučaju, znači da negoduje Allahovu odredbu, jer je došlo u hadisu poslanika svala sveme da ta iskušenja i bolesti kroz koje čovjek prolazi, da čiste čovjeka od grijeha kao što lišće suho pada sa drveta. I došlo je u hadisu, neće čovjeka, u hadisu koga bilježi imam Al-Bejheqi, sa dobrim lancem prenosilaca, kaže, neće čovjeka zaboljeti glava. Niti će ga trn ubosti, a da mu Allah zbog toga ne upiše dobro djelo i da ga ne digne jedan stepen. Znači, ima čovjek u svakom slučaju ovaj nagradu, Allah ga diže stepen i izbriše mu jedno loše djelo ili da mu upiše dobro djelo. To je u Allahovoj ruci, znači nagrađuje u svakom slučaju vjernika tebarake ve teala. I došlo je u hadisu koga bilježe imam Hakim i drugi od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kada iskušam moga roba bolešću, kaže, to će mu biti iskupnina od svih grijeha. Bolestan bude iskupljen od svih grijeha koje
je činio. Pogledajte tu nagradu. Zbog bolesti koja snađe čovjeka da iziđe iz grijeha kao na dan kada ga je jeli majka rodila. Imam Ibn Hibban je zabilježio od Džabira radijallahu anhu da je poslanik sa osam jedne prilike prolazio pored jedne žene koja se zvala Umu Esaib ili Umu Musaib, jedno od dvoje. Pa je upila, a ona se sva trese. Kaže, šta ti je Umu Saib? Kaže, Allahu poslaniče, kaže, snašla me groznica, Allah je neblagoslovljenom učinio. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, o Musaib, kaže, nemoj, kaže, vrijeđati groznicu. Nemoj, kaže, vrijeđati groznicu. Groznica, kaže, čisti čovjeka, kaže, od grijeha, kao što kovački mijeh čisti željezo od primjesa. A, nemoj, to je tebi dobro. To je tebi dobro. A, i zato su islamski učenjaci govorili, prenosi se od Hasan al-Basrija da je govorio, groznica koju čovjek ima jedno veče, ima groznicu jedno veče, ta groznica briše sve njegove prošle grije. Tako bilježi imam Ibn Bidunja u svom dijelu Al-Maradu Al-Kefarat. A imam Esahao i spominje od Ebu Darda radijallahu anhu, da je rekao, kaže, groznica jedno veče koju čovjek ima i koju pretrpi, briše od grijeha prošlu godinu. Nagrada. Nagrada, jer je to iskušenje za čovjeka. Ebu Hurera je govorio, kaže, ja najviše volim, kaže, da imam groznicu. Jer, kaže, svaki moj dio tijela i svaki zglob je pogođen. A čovjek kada ima groznicu, cijelo tijelo gori. Kada boli glava, boli glava. Ruka, je li tako, boli, ne znam, zub, stopalo, boli stomak i slično tome, boli na tom mjestu. Međutim, kada čovjek ima groznicu, cijelo tijelo je pogođeno. Pa je zbog toga Ebu Hurere govorio, kaže, od svih bolesti koje me pogađaju, najdraža mi je groznica, ali imam za nju najveću nagradu. Došlo je u jednom predanju da je Muaz ibn Ubej ibn Kjab rekao, kaže, upitao je moj otac Ubej ibn Kjab, tako asab poslanika, kaže, upitao je Allahovog vjerovjesnika, sallallahu alaihi vseleme, o nagradi čovjeka, kakvu nagradu ima čovjek za groznicu. Pa je spomenuo poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kakva nagrada pripada zbog onoga ko, onome ko ima groznicu. Pa je rekao Ubej, kaže, Allahu dragi, kaže, ja te molim, kaže, da imam groznicu stalno. Ali, kaže, groznicu koja me neće spriječiti da iziđem na Allahovom putu i, kaže, neće me spriječiti da iziđem u džamiju poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da obavim namaz. Pa kaže Muaz, sin Ubeja, kaže, nikad nakon toga niko babu nije dotakao, kaže, a kaže da nije gorio sam. Uvijek imao groznicu, cijelog života. Dovio Allahu. Doćemo do ovoga na kraju našeg predavanja, do pitanja, je li dove čovjeka da, je li, za iskušenja ili za groznicu ili za bolest. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Ahmed od Ebu Umame, El Bahilija radijallahu anhu, da je poslanik sa osam rekao o groznici, kaže, poslušajte ovaj hadis. Kaže, groznica je udio čovjekove džehennemske vatre na dunjaluku. Znači, udio vjernikov od džehennema jeste to da ima groznicu na dunjaluku, da gori, da ima temperaturu. A u hadisu Ebu Hurere, koga bilježi imam Tirmizi, koji je isto tako dobar, kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, groznica je, kaže, rekao je uzvišeni Allah, kaže, groznica je, kaže, moja vatra. Šaljem je, kaže, na griješnike od mojih robova. Vatra. Mjesto džehennemske vatre, ovdje vatra. Na robove koji su griješnici. A svi smo griješnici. Zar nije došlo u hadisu kod imama Tirmizije da je poslanik rekao, svaki sin Adamov je griješnik, a najbolji griješnici su oni koji se kaju. Znači, svi smo griješnici. To definitivno. Međutim, uzvišeni Allah želi da nas ovdje očisti. Požuri nam kaznu ovdje prije ahireta. Pa je vjernik u hajru i u dobru kako god da bi. Šta god da ga snašlo, uvijek je u dobru i uvijek je dobitnik. Nikad ne može biti gubitnik pod uslovom da je vjernik. Wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. I nemojte nadu gubiti, nemojte tugovati. Vi ste sigurno pobjednici pod jednim uslovom. In kuntum mu'minin, ako budete Allaha vjerovali, ako budete vjernici.
Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla, znači pripremio veliku nagradu ljudima koji se strpe. U hadisu koga bilježi imam Tirmizi, koga bilježi imam Ibn Mađe, isto u svome sunanu, sa dobrim lancem prenosilaca, kako kaže imam Tirmizi, od Alije se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada čovjek iziđe da posjeti bolesnika, kaže 70.000 meleka ga blagoslovi. Ako je izišao ujutro, blagoslove ga do noći. Ako je izišao naveče, blagoslov biva do sabaha. To je samo čovjeku koji je izišao da posjeti bolesnika. Što mislite onda kakva nagrada pripada bolesniku? Ako je to nagrada za posjetu bolesnika, pa kakvu nagradu ima taj bolesnik koji je bio razlogom takve nagrade? Nagrade su ogromne. Uzvišeni Allah ne čini nikome, a uzvišeni Allah želi od nas da uđemo u džennet. On je džennet stvorio i voli da svi robovi njegovi se njemu vrate i da uđu u džennet. Međutim, nažalost, veliki broj ljudi odbija i ne želi nego da bude nepokoran svome stvoritelju tebareke ve teala. Mi smo svi čuli za časnog ashaba koji se zove Imran ibn Husayn. Da je velikan od ashaba. Imam Muslim je zabilježio u svome sahihu, on je imao jednu posebnu odliku koju nisu imali drugi ashabi. A to je da su ga meleki selamili. Meleki bi mu nazivali selam. Pa je liječio se kauterizacijom. Spaljivao je ranu. A taj način liječenja je zabranjen. Nije ispravno se tako liječiti. Međutim, on je pristupio takvom liječenju. Pa su ga meleki prestali selamiti. Kaže, pa sam ostavio kauterizaciju, pa su me meleki ponovo počeli selamiti. Pa je rekao mu Tarifu, njegovom učeniku od Tabina, kaže, slušaj me, kaže, dobro, ovako je zabilježio imam Ibn Sad u svom dijelu Tabakatul Kubra. Kaže, slušaj me, dobro. A kaže, ovo što sam ti kazao, zapamti. Dok sam živ, ne smiješ nikome pričati. Kaže, kada umrem, ako želiš pričaj. Nije dozvolio da znaju drugi za vrijeme njegovog života da njega meleki selame. Zamislite da nekoga od nas meleki selame, da ga poselami nekakav uglednik tamo neko. Odmah bi to, jel tako, postavili na Facebook, jel tako, da se zna da je taj mene poselamio, da on mene gotivi, da on... Ne, kaže, ako umrem, nakon toga kaže, pričaj, ako želiš, to je tvoje, ja sam gotovo, ja sam završio sa dunjalukom, to više ne može utjecati na mene u smislu, jel tako, da pokvari moj nijet ili da moju iskrenost dovede u pitanje i tako dalje. U jednoj se predaji čak navodi da su mu meleki da su ga rukom selamili. Da su rukovali sa njim, međutim ta predaja nije ispravna, ona ne može proći nikako shodno hadiskom, shodno hadiskoj nauci. Ispravno je da su mu meleki nazivali, znači nazivali selam tom časnom ashabu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo spominjemo iz razloga što liječenje isto tako mora biti u okvirima islama. Ne može se čovjek liječiti nečim što je zabranjeno ili da se liječi nekakvom zabranjenom metodom liječenja. To nije dozvoljeno. To nije dozvoljeno. Kaže poslanik sa osvijem u hadisu, kaže Allahovi robovi, kaže liječite se. Allah nije objavio ni jednu bolest, a da za nju nije spustio lijek. Osim, kaže, smrti i starosti. Jer čovjek ako ne umre mlad, mora ostariti. Smrt i starost, jel tako, to su dvije, nema lijeka. Osim ako smrt dođe prije starosti. To je jedino lijek, jeli lijek za starost. Stoga mi bivamo nagrađivani za ono što volimo i ono što ne volimo. Jer da smo nagrađeni samo za ono što volimo, nagrada bi bilo malo. Nego uzvišeni Allah nas želi znači nagraditi zbog iskušenja i nedaća koja čovjek mora trpiti na ovoj zemlji. Jer je ovo priroda. Ko ovdje želi da živi bez bilo kakvih iskušenja, on je odabrao pogrešno mjesto. On želi napraviti džennet na dunjaluku, a to nije ubjeđenje vjernika. Džennet nikad nije bio i neće biti na dunjaluku. Džennet zna se gdje je. Uzvišeni Allah ga stvorio da u njega ljudi uđu nakon obračuna. Pa je čovjek znači dužan da se strpi u nedaćama i u nevoljama i da očekuje za to nagradu svoga gospodara.
ne da trpi na silu, silom prilika što mora, nego želi da se pokori svome gospodaru i da bude zadovoljan njegovom jeli, odredbom. Jer čovjek ne zna šta je za njega dobro. Ne može uvijek ocijeniti, jel tako? U asan tekrehu šein, u ohova hajru nekom. U asan tuhipu šein, u ohova šarru nekom. Allahu ja'lamu, entum la ta'lamun. Možda vi nešto prezirete, a to je dobro za vas. Možda nešto volite, a to je loše. Allah zna, a vi ne znate. Allah zna šta je dobro za nas. Kaže Osman ibn al-Haysam da je bio jedan čovjek koji je bio vojskovođa kod Ubejdullah ibn Zijada. Pa je spavao na ploči. Jeli kako su arapske kuće od uvijek nemaju krovova, nego ploča gore bude. Spavao je tu i pao je s ploče i oba dvije noge slomio. Pa mu je došao u posjetu Ebu Kilabe. Abdullah ibn Zaid al-Džermi, to je učenik ibn Abbasa. Pa mu je došao u posjetu. Kada ga je vidio, kaže, molim Allaha, kaže, da bude u tome dobro. Pa je rekao, o Ebu Kilabe, kaže, Allah ti se smilovao. Kaže, kakvo dobro može biti u tome da moje dvije noge budu slomljene? Kakvo dobro može biti? Pa je Ebu Kilaba otišao. Ebu Kilaba ima mummeta. Kaže, pa je nakon kratkog vremena došao izaslanik od Ubejdullah ibn Zijada. I kaže ome vojskovođi da se pripremi i treba ići da se bori protiv Huseina radijallahu anhu, unuka poslanika sa osam. Pa kada je došao, kaže, pripremaj se, kaže, vidiš, reci, kaže, Ubejdullahu, vidiš šta me je snašlo. Moje su obadvije noge slomljene, ja ne mogu pomjeriti. Pa je otišla vojska, borila se i nakon 7 dana je došla vijest da je Husein radijallahu anhu ubijen. Pa je rekao, Allah se smilovao, kaže, Ebu Kilabi. Zaista je, kaže, bilo dobro onako kako je uzvišeni Allah odredio. Čovjek misli da je po njega nešto dobro, a to ispadne najgore što je moglo biti. A ono najgore može ispati dobro, jer uzvišeni Allah zna, a mi ne znamo, iz toga vjernik treba biti zadovoljan Allahovom azzawajalle odredbom. Došlo je u hadisu koga je zabilježio imam Buharija u svom dijelu Ledebul Mufred sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Sejda al-Hudrija. Kaže, ušao sam jednoga dana kod poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A on, kaže, gori. Stavio sam, kaže, moju ruku preko platna koje je bilo na njemu. Kaže, gori ruka. Pa sam rekao, Allaho poslaniče, kaže, ovaj, temperatura je jaka. Kaže, jeste. Takvo je stanje poslanika. Oni kaže, jeli, imaju, kaže, duplo iskušenje da bi imali duplu nagradu. Jer njihov iman je iznad imana ostalih ljudi. Oni mogu to podnijeti. Pa uzvišeni Allah uvijek kažnjava čovjeka i uvijek ga oproste iskušava shodno njegovom imanu, što iman jači, iskušenja su veća, jer to čovjek može podnijeti. I nikad uzvišeni Allah neće čovjeka slomiti svojim iskušenjima, jer nikada ovaj jedna nedaća nije jača od dvije olakšice. Inneme ala usri yusra. Sa jednom nedaćom imamo uvijek dvije olakšice. Pa kaže, Allaho poslaniče, kaže, ko su ti ljudi koji najviše bili iskušavani? Kaže, poslanici, dobri ljudi. Kaže, od tih dobrih ljudi, jeli? Bilo je, kaže, oni koji su iskušavani, kaže, siromaštvom nema ništa nego samo ogrtač koji ima na sebi. Ništa drugo nema. Hoda po zemlji, ima ogrtač. Da nema tog ogrtača, ništa na sebi imao ne bi. A kaže, drugi od njih je bio iskušavan krpeljima tako da bi ubili ga. Krpelji po tijelu, nema lijeka. I ubiju ga. Kaže, وَلَا أَحَدُهُمْ كَانَ أَشَدَّ فَرَحًا بِلْبَلَا مِنْ أَحَدِكُمْ بِلْعَطَا. Kaže, jedan od njih se je više radovao iskušenju nego što se vi radujete poklonu koga dobijete. Jer su znali kakve nagrade pripadaju. Kakve nagrade pripadaju jeli, ljudima za jeli, iskušenje. Imam Ibn Nu'aym je zabilježio od Abdulaziza ibn Rawada da je jedan pobožnjak od Benu Israila da je usnio u snu. To je bilo znači šarijat ljudi prije nas. Da je usnio u snu da je jedna žena, da je to njegova supruga u džennetu. A bio pobožnjak. Pa je htio da provjeri, da vidi koja je ta žena, šta ona to radi, pa će mu biti supruga u džennetu.
Pa je zatražio da ode da boravi u njenoj kući par dana. Pa je boravio, ujutro bi osvanuo posti, ona jede, doručkuje normalno, ništa. On klanja po svu noć, ništa, ona spava. On ibadeti, ona normalno svoj život živi. Pa kada je krenuo, kaže, živa bila, možeš li mi, kaže, reći šta je, čemu se radi? Kaže, imaš li ti nekakvi dobri dijela drugih mimo toga što sam ja vidio, a nisam puno toga vidio? Kaže, nemam ništa nego ovo što si vidio. Osim, kaže, nisam se, kaže, nikad našla u nedaći pa da sam poželjela rahatluk. I kaže, nisam nikada, kaže, bila na suncu pa da sam poželjela hlad. I kaže, nisam nikad bila gladna pa da sam poželjela da budem sita. I nisam, kaže, nikad bila bolesna pa da sam poželjela da budem zdrava. Hoće kazati, ja zadovoljna Allahovom odredbom. Kako to što mi je odredio, to je to. E, kaže, to je to. To je to što ti možeš, a ja ne mogu. I na kraju ima jedno pitanje koje je jako bitno spomenuti. A to je, mi smo vidjeli iz spomenutih primjera da su učenjaci iz prvih generacija trpili bolest. Čak neki da su, poput Ubej ibn Kjaba, da su i molili Allaha da budu iskušani. Znači li to da mi trebamo dobiti Allahu da nas iskušava? Znači li to da mi imamo pravo da molimo Allaha za iskušenja? Nikako. Vjernici to nemaju pravo. Vjernik nema pravo dobiti Allahu da ga iskušava. Jer mi smo slabi, mi smo slabići. Da nas uzdišeni Allah iskuša sitnicom. Ponekad čovjeku trun upadne u oko, nešto jedva vidljivo. Pa mu se oko upali, pa crveni, pa se prevrće lijevo, desno, pa kapi, pa ima osjećaj da je dunjaluk mu na leđima zbog jednog truna koji je u oku. Sitnica. Pa kako onda dobiti uzvišenom Allahu da čovjeka iskuša sa nečim što je teže od toga? Nema čovjek, znači, pravo da dovi uzvišenom Allahu da ga iskuša. Ima muslim je zabilježio u svome sahihu da je čovjek, da je poslanik ušao kod čovjeka. Da je ušao kod čovjeka koji je ležao na postelji i bio je mršav poput pileta. Bio je mršav poput pileta. Pa mu kaže poslanik, kaže, jesi li ti dovio, kaže, Allahu? Jesi tražio šta od Allaha? Kaže, jesam. Kaže, šta si tražio? Kaže, rekao sam gospodaru moj, ako ćeš me, kaže, kazniti na ahiretu, kaže, onda požuri mi tu kaznu na dunjaluku. Kazni me na dunjaluku, a nemoj me kažnjavati na ahiretu. Kada je to čuo poslanik, sasvim kaže, subhanallah. Kaže, inneke la tutiq. Subhanallah, kaže, ti to ne možeš izdržati. Što nisi Allahu rekao, rabbena atina fi dunija hasaneten, o fil ahireti hasaneten, o kina azaben nar. Daj nam, gospodaru, na dunjaluku dobro i na ahiretu dobro i sačuvaj me vatre džehennemske. To je dova kojima Allahu poslanik sa najviše dovio. Pa kad je upitan o tome, kaže, a jesam li nešto propustio? Daj mi na dunjaluku dobro i na ahiretu dobro i sačuvaj me džehennema. To je objedinilo, ta dova je tako sveobuhvatna da je objedinila sva dobra dunjaluka i ahireta. I zato je poslanik sa tom dovom najviše dovio, kako je došlo u hadisu Enesa ibn Malika. Kaže, ti to nemoš, što si tako dovio? Pa je poslanik nakon toga dovio Allahu, pa ga je Allah izliječio. Izliječio tog čovjeka. Dakle, nije ispravno čovjeku da dovi i da traži od uzvišenog Allaha da ga iskuša. Zar mi ne učimo i ne čitamo hadis koga bilježi imam Ebu Davud od Ibn Omara, a on se uči u jutarnjem, u večernjem zikru, da je poslanik dovio, kaže, Allahumma inni es'eluke al'afijete fi dunja wal ahire. I do kraja dove. Kaže, gospodaru moj, ja te molim za blagostanje na dunjalu koji je na ahiretu. Nije rekao, iako je poslanik bio najviše iskušan, njegova iskušenja su bila velika, nije imao hrane za mjesec dana, osim koliko bila, ali može sakriti pod pazuh. Kada bi izlazio
I odlazio, koliko Bilal sakrije da ne vide mušici, da donosi hranu, to bi im bila hrana za mjesec dana. Bio najviše iskušavan. Niko nije bio iskušavan, kaže poslanik, salame, niko, kaže, nije bio, nije straha, niko pretrpio radi Allaha kao ja i niko nije, kaže, bio iskušan kao ja. Poslanik koji je najviše iskušenja pretrpio je naš vjerovjesnik, salame, ali nikada Allahu nije rekao, iskušaj me, gospodaru moj, da ja pokažem svojim vjernicima, a bio iskušavan. Znači, vjernik ne smije dobiti i moliti i preželjkivati iskušenja, jer ne zna nikako kako bi se ponio iskušenjima. A svi mi znamo da smo, da imamo slabe tačke i znamo da smo slabići. I svi smo upadali u situacije da lahko sebe možemo testirati. Jesmo li jaki ili čvrsti zaista kao što mislimo, ili tu ima, aha, ili tu ima i nekakve krnjavosti koja bi mogla da nas udali od našeg gospodara. Stoga vjernik nema pravo nikako da dovi svome gospodaru Azza wa Jalla da ga iskuša. Jer da nam uzvišeni, ovo možemo na kraju kazati, da nam uzvišeni Allah da blagostanje, pa da mu zahvaljujemo, to nam je draže nego da nas iskuša pa da saburamo. Jer u blagostanju čovjek može lahko zahvaljivati. Sve mu je omogućeno. A ne zna da li će u iskušenjima i ne zna da li će u nedaćama se strpiti. Pa ako se ne strpi, ako bude nezadovoljan Allahovom odredbom, njemu pripada onda kazna od uzvišenog Allaha. A ako bude zadovoljan, njemu pripada Allahovo zadovoljstvo na dunjaluku i na ahiretu. Molimo svevišnjeg stvoritelja Azza wa Jalla da nas sačuva iskušenja javnih i tajnih, a naročito onih koje ne bi mogli podnijeti na njegovom putu. I molimo stvoritelja Azza wa Jalla da liši čovječanstvo ovoga problema i ove nedaće i ove epidemije koja je zahvatila ljude. I molimo ga Azza wa Jalla da vrati muslimane njihovoj vjeri i da im učini džennet njihovim konačnim boravištem. Allahu ta'ala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.